Prema rečima člana Gradskog veća za financije Živka Makarića, ova gradska vlast i Uprava za financije je u periodu od 2008. do 2012. godine imala uspešan investicioni ciklus, uprkos finansijskoj krizi iz 2009. godine. Ja ne nabrajam sve, ja ću samo najznačajnije, znači to su bulevari Evrope, bulevar Somborski bulevar, izuzetno značajna i velika sredstva su opredeljene u oblasti vodovoda i kanalizacije, takođe u oblasti toplane, javnog komunalnog preduzeća toplane i svih ostalih sfera. Osnovni zadatak Uprave za financije je planiranje, sprovođenje i izvršenje budžeta. U prethodne 4 godine nijednom nije dovedena u pitanje likvidnost grada Novog Sada. Da je budžet dobro planiran, govore i podaci da je njegovo izvršenje u 2008. godini bilo gotovo 100%, 2009. 85,97%, 2010. 93,60% i u 2011. 86%. Visok stepen i procenat realizacije budžeta u ovim periodima, znači odnosi, pre svega se odnosi da i govori nam da je plan budžeta bio realan, da je bio stvaran i da su praktično svi budžetski korisnici izvršili svoje osnovne funkcije u tom periodu. Najznačajniji projekti su međunarodni kreditni rejting grada koji je ocenjen najvišom ocenom u Srbiji. Novac od emisije municipalnih obveznica utrošen je u četvrtu fazu bulevara Evrope i 110 km kanalizacione mreže u gradskim i prigradskim naseljima. Treća tranša municipalnih obveznica biće puštena u narednih 20 dana, najverovatnije preko Beogradske berze.